Zaposleni u Crnogorskom Telekomu juče su u Delta Cityu upoznali zainteresovane posjetioce sa najnovijim aplikacijama za smart mobilne telefone i posavjetovali ih o korišćenju operativnih sistema iOS i Android. Uz ultrabrzi internet koji ta kompanija nudi, mobilne aplikacije mogu se preuzeti po čak 3 puta većoj brzini od uobičajenih. Telekom je jedini operator koji nudi pristup 4G preko mobilnog telefona, što omogućava mnogo veći mogućnost pristupa raznim servisima, kao što je HD video, gaming ili muziku. Menadžer za razvoj proizvoda u Telekomu Marijan Popović ističe važnost 4G tehnologije, te da kompanija ima za cilj da poveća broj korisnika tog servisa. Stoga će 4G uskoro biti dostupan i na drugim modelima koji taj servis podržavaju, a planirano je da se proširi pokrivenost crnogorskih opština tom tehnologijom. Za sada su to u našoj ponudi HTC i iPhone 5, 5S i 5C, a u narednim nedeljama očekuje se i podrška za Samsung telefone koji podržavaju 4G. Na promociji Telekomovih servisa održano je i takmičenje gejmera koji su igrali fudbal uz popularnu igricu PES 2014. Najbolji gejmer dobitnik je nagrade iPhone 5C, a dodijeljena su još 4 USB modema uz besplatno polugodišnje korišćenje 4G mobilnog interneta. Fudbal vidim da igraju dobro, igra se dobro u Podgorici. Ima ljudi već sa po 10-11 pobjeda, što je fenomenalno. A korisnicima Energy paketa omogućeno je besplatno korišćenje muzičkog portala Pick and Play, koji raspolaže sa nekoliko miliona pjesama najraznovrsnijih žanrova. Mogu ljudi da prave te playliste koje su fenomenalne. Recimo nekad ti treba kad ideš na trening, pa malo agresivnija muzika, pa žanrovski može da se naprave super te playliste. Osim toga, Telekom je od danas bogatiji za još 100 korisnika Energy tarife koji će moći da učestvuju u aktuelnoj nagradnoj igri pod nazivom Registrujte se na Pick and Play portal i osvojite nagradu i osvoje automobil Mini One.